Dobro večer, ja sam Indira Šahbazović. Evo šta vam donosimo u dnevniku. Kraj agonije sa vakcinama ni na horizontu. Zakonsko olakšanje uskoro pred Državnim domom naroda. Donosimo priču sa mjesta zamrznutog sukoba, obilježena godišnjica stradanja Azerbejdžanaca 1992. Ne prestaje borba protiv izgradnje mini hidrocentrala. Konjičani ponovo poslali jasne poruke. U Bosni i Hercegovini je u protekla 24 sata na koronavirus pozitivno 469 osoba. Preminulo je 9 od posljedica zaraze. U federaciji je zabilježeno 280 novozaraženih, a u Republici Srpskoj koronavirus je potvrđen kod 159 osoba, dok je u Brčko distriktu registrovano 30 novih slučajeva zaraze. Sa Akcusa je stigla informacija da je britanski soj koronavirusa registrovan kod 15 testiranih građana u protekla dva dana. Uprkos povećanju broja zaraženih na području Brčko distrikta dolazi do relaksiranja mjera. Skraćuje se policijski sat za sat vremena od ponoći do 5 ujutro, a građanima se omogućava i organiziranje svadbi uz ograničenje broja učesnika i prijavu termina inspektoratu i policiji sa spiskom gostiju. Rad u gostiteljskim objektima i drugim aktivnostima u zatvorenim prostorima dozvoljen je do 23 sata. Sve mjere na snagu stupaju u ponedjeljak. BiH agoniji u vezi sa nabavkom vakcina ne nazire se kraj. Dom naroda državnog parlamenta zakazao je hitnu sjednicu na kojoj treba potvrditi dopune zakona o javnim nabavkama i zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima kako bi se otklonile prepreke za direktnu nabavku vakcina. U zemljama regije počela je i revakcinacija, u Federaciji BiH za sad samo vježba imunizacije. Istovremeno broj oboljelih i preminulih raste, a kapaciteti u pojedinim bolnicama su popunjeni. Ni na horizontu nema kraja agoniji u vezi s nabavkom vakcina. Pfizer traži nove uslove za prijem vakcina, iako nadležni tvrde da smo ispunili sve obaveze. Najgora stvar što se može desiti po jednu državu je da vi par dana pred najavljenu isporuku vakcina počnete tražiti dodatne stvari. Sada se tu javljaju da li je Pfizer kriv, da li je ovaj, da li je ona. Gledajte jednu stvar. Mi nemamo ugovor sa Pfizerom. Mi imamo ugovor sa COVAX mehanizmom. Kada je u pitanju pošiljka više hiljada doza vakcina AstraZeneca putem COVAX mehanizma, iz Ministarstva civilnih poslova BiH nam nisu mogli potvrditi da li možemo uskoro očekivati isporuku. Jedina izvjesna isporuka je 5000 doza vakcina koje je ponudila Srbija. U međuvremenu iz veledrogerije Tuzla Farm kažu da su blizu ozvaničenja dogovora sa AstraZenecom o kupovini vakcina za federaciju. Očekujemo svakog trenutka da dobijemo potvrdu o rezervaciji vakcina, ali smo mi kao distributer čekali odobrenje na državnom, odnosno federalnom nivou. Svi proizvođači vakcina žele da iza distributera stoji država ili entitetska vlada, jer želi kontrolisati ulazak vakcine u zemlju. Iz kantona Sarajevo također tvrde da su rezervisali određene količine vakcina. Trenutno kanton Sarajevo ima rezervisanih 100.000 vakcina i ima u pričuvi još 100.000 vakcina. Međutim, čekamo taj državni nivo da odreaguje i da dadne saglasnost. Članovi predsjedništva BiH pokazali su iznenađujući jedinstven stav kada je u pitanju nabavka vakcina. Najavili su i moguću tužbu protiv COVAX mehanizma ako ne ispoštuje rokove, ali i najavili olakšice za uvoznike vakcina. Mislim da je fair bilo što smo juče dogovorili, da svi koji uvoze vakcinu, državni organi, institucije, ne plaćaju PDV, jer naprosto vakcina se i daje građanima bez naknade. I zato je bilo nepravedno, ranije regulisano da to samo mogu da bez PDV uvezu organa na nivou Bosne i Hercegovine, ne recimo entitetski ili kantonalni, pa čak i pojedinačne bolnice. Kada je u pitanju direktna nabavka od proizvođača, potrebno je ukloniti zakonske prepreke. Čeka se odluka Doma naroda parlamenta BiH koji bi na hitnoj sjednici naredne sedmice trebao potvrditi dopune zakona o javnim nabavkama i zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima koje je jučer usvojio predstavnički dom. Aktualnom stanju po pitanju koronavirusa u regiji vratit ćemo se za nekoliko minuta.
A osim vakcine, Bosna i Hercegovina čeka i dogovor o nastavku aranžmana sa MMF-om. O nastavku pregovora o novom kreditu, ali i preprekama za dogovor, razgovarali smo sa rezidentnim predstavnikom MMF-a za našu državu. Moram reći da smo održali jako puno sastanaka. Počeli smo pregovore u oktobru prošle godine. Oni su se zatim nastavili u novembru. Napravili smo pauzu samo tokom održavanja lokalnih izbora i pregovori su trajali još i u decembru mjesecu. Tada nismo mogli postići dogovor i morali smo obustaviti pregovore. Mi smo vrlo jasno dali do znanja organima vlasti u Bosni i Hercegovini da smo spremni nastaviti pregovore u bilo kom trenutku. Moram reći da smo imali čitav niz pitanja oko kojih nismo uspjeli postići dogovor, kako sa Federacijom, tako i sa Republikom Srpskom. Sa Federacijom se nismo uspjeli dogovoriti oko njihovog programa putem kojeg daju garancije za kredite, koji je bio osmišljen s ciljem da stimulira banke da daju više kredita onim preduzećima i fizičkim licima koji su bili jako pogođeni pandemijom. Dakle, po našem mišljenju, ovaj program nije se pokazao djelotvornim. Jako malo kredita je dato u sklopu ovoga programa. Mi smo smatrali da bi vlasti u federaciji trebali revidirati ovaj program. Oni su nam međutim odgovorili da smatraju da je program sasvim dobar i da mu treba dati još vremena da funkcionira. Međutim, sada smo već godinu dana od početka pandemije i mislimo da je zaista vrijeme da se nešto uradi po tom pitanju. Što se tiče Republike Srpske, imali smo čitav niz pitanja oko kojih nismo uspjeli postići dogovor. Najviše pažnje medijima su imala tri pitanja. Dakle, ukratko, radi se o zakonu o elektronskom potpisu na državnom nivou, zatim o zakonu kojim se na državnom nivou regulira pitanje električne energije i gasa. I treće pitanje, koje je zaista najviše popraćeno u medijima, se ticalo uspostavljanja registra bankovnih računa fizičkih lica ovdje upravo u centralnoj banci. U sva tri ova slučaja vlasti u Republici Srpskoj su smatrale da ova pitanja podrazumijevaju neprihvatljiv prenos nadležnosti sa entitetskog na državni nivo. To je ono oko čega se mi ne slažemo. Cijeli intervju sa Andrewom Džulom pogledajte sutra nakon dnevnika u sklopu biznis magazina Kapital. Predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev izrazio je nadu da će armenske vlasti, uprkos aktuelnoj političkoj krizi, provesti sporazum koji su Azerbejdžan, Armenija i Rusija postigli 10. novembra prošle godine o prekidu vatre u Nagorno-Karabahu. Prošlogodišnji sukobi u regiji Nagorno-Karabah okončani su oslobađanjem azerbejdžanske teritorije koja je decenijama bila pod armenskom okupacijom. Naša politika je bila ekonomski uzdrmati i izolirati Armeniju. Govorio sam im da okončaju okupaciju naše zemlje. Da su me blagovremeno poslušali, sada ne bi bili u takvoj nezavidnoj situaciji. Nadam se da će Armenija implementirati taj dogovor. U protivnom će pasti u još težu situaciju. Nema drugog izbora. Moraju prihvatiti novu realnost. Ekipa O kanala nalazi se u Nagorno-Karabahu. U nastavku dnevnika gledamo priču Andija Mioča i Mirze Ađemovića iz grada Agdama, poznatijeg kao Hirošima Kavkaza, ali grada koji je bio ruta bijega Azerbejdžanaca od masakra koji su 1992. godine počinili Armeni u mjestu Kojalija. Prije tri mjeseca završen je rat u Karabahu. Mi se nalazimo u azerbejdžanskom gradu Agdam, kojeg još nazivaju Hirošimom Kavkaza. Ruševine koje vidite i ogoljeni temelji, gotovo je sve što je ostalo od ovog grada u kojem je prije prvog rata Armenaca i Azera 90. godina prošlog stoljeća živjelo oko 40.000 ljudi. Trenutno smo negdje nekih 350 km udaljeni od prijestolnice Bakua. U ovom gradu, zaista kao što možete vidjeti, samo su ruševine, temelji. Tokom 30-godišnje okupacije armenskih separatističkih snaga koji su tokom tog rata 90. godina zauzeli ovaj grad i još nekoliko teritorija, desilo se pravi, recimo tako, urbicid, naravno, ali i kulturocid. Svjedočili smo sada oskrnavljenim grobljima, srušenim teatrima i drugim kulturnim institucijama.
Sve je završeno prošle godine kada je izbio posljednji oružani sukob dviju strana, Armena i Azera, u regionu Karabah u septembru, krajem septembra 2020. Mir je došao u novembru 2020. nakon što je u Moskvi potpisan sporazum prema kojem su Armeni morali predati većinu okupiranih teritorija, a duž linije kontakta su postavljene ruske mirovne snage. Tako su i sada nekih 100 km u ovom smjeru na zapadu raspoređeni ruski vojnici na tom Lačinskom koridoru. Ovaj grad, Agdam, je tokom 90. godina i rata na ovom području bio ruta za bijeg iz Khojalija. To je jedno mjesto u kojem se desio jedan od najvećih zločina u tom ratu 90-ih. Samo u jednom danu ubijeno je 613 osoba. Mi smo danas razgovarali, jer se i obilježava danas 26. februara godišnjica tog zločina. Razgovarali smo sa onima koji su izgubili svoje najmilije, ali i nekim poznatim licima koji su došli pružiti podršku. Sve se desilo u noći sa 25. na 26., ali već 10 dana ranije grad je bio okružen. Mi smo pokušavali izvući ljude. Rekli su nam da je 366. puk bivšeg SSSR-a zajedno s Armenima okružio grad. Nakon izvlačenja ranjenika prošli smo malo dalje iza planinskog vrha i vidjeli da na zemlji leže stotine i stotine mrtvih. Bio sam u šoku, pao sam na koljena. Činilo mi se da ću umrijeti. Tamo su ležali ljudi različitih uzrasta. Bilo je tu žena, djece, muškaraca, trudnica. Naša tradicija ne poznaje borbu protiv žena i djece. Dugo sam bio u šoku. Tokom genocida u Khojaliju moja kćerka i muž su ubijeni i njihovi grobovi su negdje ovdje. Pokušavala sam sačuvati svoju djecu, pokrivala sam ih svojim tijelom, ali mi je dijete ubijeno, a ja sam ranjena. Moja kćerka je imala 8 godina, a muž 41. Nakon gotovo 30 godina došla sam ovdje da vidim mjesto gdje su pokopani. Osjećam se malo spokojnije jer sada mogu posjetiti groblje. Nažalost, ne mogu pronaći tačno mjesto gdje su ukopani, ali ipak mogu doći ovdje. Ovdje je ovo i više od genocida. Ja stvarno sam ostala bez riječi. A i svaki normalan čovjek koji dođe i ovo vidi, zna da je ovdje počinjen genocid. Kako na ljudima, na živim bićima, tako na njihovim imovini koja, gdje su želili da istjeraju, da zatru, da oni nisu postojali. Agdam su od 90. godina pa na ovamo armenske snage koristile kao svojevrsnu tampon zonu, tako da je grad ostavljen prazan i da propada. Sada kada je Azerbejdžan preuzeo kontrolu nad većinom okupiranih teritorija, prvi zadatak koji je pred njima je deminiranje. Procjenjuje se da će se za neki 13 do 15 godina osloboditi te teritorije od mina. Kada je riječ o materijalnoj šteti na svim tim teritorijama, procjenjena je na više od 100 milijardi dolara. Baku je odlučan i tužit će Armeniju pred međunarodnim sudovima za odštetu kada dođe zvanična procjena. Predsjednik SAD-a Joe Biden naredio je vazdušne napade u istočnoj Siriji, a akcija je izvedena kao odgovor na raketne napade na američke ciljeve u Iraku. U napadu je ubijeno nekoliko vojnika i uništeno više objekata kod graničnog punkta. Ove objekte inače koriste militantne grupe koje podržava Iran. Američke napade osudila je Rusija i pozvala na poštovanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Sirije. Sigurni smo da smo pogodili mete koje smo željeli. Znamo šta smo pogodili. Uvjereni smo da su ciljevi korišteni od sirijske milicije koja je izvela napad na američke snage u Iraku. Preporučio sam napad. Nekoliko puta smo upozorili da ćemo odgovoriti na napade. U nastavku korona izvještaj iz regije, u Srbiji će za dane vikenda tržni centri, kafići i restorani raditi do 14 sati. Moći će da rade medicinske i veterinarske ambulante, laboratorije, apoteke, dok će benzinske pumpe poslije 14 sati raditi samo za točenje goriva. Radnje uslužnih djelatnosti poput frizerskih salona moći će da rade do 20 sati. Tokom vikenda dozvoljena je dostava hrane, ali neće biti otvoreni šalteri. Prehrambene trgovine za vikend radit će kao i do sada do 21 sat. Mislim da je ta odluka racionalna i razumna. Tražili su lekari
posebno Goran Stevanović i ljudi koji rade sa pacijentima tražili su snažniji odgovor države, ali mi moramo također da vodimo računa da i naši restorani, da i naše prodavnice moraju da rade. Ali istovremeno žurimo sa revakcinacijom. Nacionalni štab civilne zaštite Hrvatske pojasnio je detalje mjera koje na snagu stupaju 1. marta. One se pretežno odnose na ugostitelje, ali i na treninge na zatvorenom koji će biti bez kontakata među sportašima. Naknadno će biti objavljene i nove upute za testiranja, a novina je i da se karantin opet produžava na 14 dana. Radno vrijeme može biti određeno od 6 ujutro do 22 sata. Zatim da je dozvoljen rad samo na otvorenim dijelovima ugostiteljskih objekata. Da pojasnimo, ako terase imaju pregrade i zidove od pleksiglasa, plastike ili stakla, iste se trebaju ili maknuti ili otvoriti. Također se preporučuje, odnosno nije dopušteno, puštanje glazbe u ugostiteljskom objektu. To smo više puta obrazlagali sa epidemiološkog stajališta. Bošnjaci u Srebrenici, nakon što su bojkotovali ponovljene izbore u ovoj opštini, čekaju odluku Državnog ustavnog suda. Navode da mandate u Skupštini opštine neće prihvatiti. Ostala su još dva dana za podnošenje zahtjeva za ponovno brojanje glasačkih listića u Srebrenici. Iz inicijative Moja adresa Srebrenica navode da neće podnijeti zahtjev. Nadaju se trećim izborima. Čekaju odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, odnosno uvažavanje apelacije kojom traže poništavanje ponovljenih izbora i omogućavanje glasanja putem pošte, a riječ je o 700 glasova. Ona se isključivo odnosi na povredu biračkog prava naših ljudi koji su propustom Centralne izborne komisije glasački materijal dobili kasno u dijaspori i iz tog razloga nisu mogli uopšte ni glasati. Njih je na stotine i to je upravo razlog našeg bojkota jer se suprotstavljamo činjenici da je propustom Centralne izborne komisije na stotine naših građana oštećeno za biračko pravo. Bojkot izbora nakon jednoglasne odluke članova i kandidata koalicije Moja adresa Srebrenica, te stranaka koje su podržale Aliju Tabakovića za načelnika Srebrenice, rezultirao je neizlaskom 97% Bošnjaka na ponovljene izbore. Izričiti su i da mandate neće prihvatiti. Svi su se složili pojedinačno, izjasnili da treba bojkotovati izbore kako bi zaštitili integritet naših građana koji se nalaze u dijaspori, kojima je onemogućeno pravo glasa i koji su jedna trećina glasača Bošnjaka koji učestvuju u izbornom procesu u Srebrenici i da svi oni koji dobiju mandat iz kapaciteta glasova koji nisu ponovljeni ne prihvate svoj mandat. Iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kazali su za O-kanal da će o apelaciji raspravljati na prvoj narednoj hitnoj sjednici. Konačna odluka bi trebala biti donesena do kraja marta. Sud Bosne i Hercegovine produžio je pritvor za još dva mjeseca Hasanu Dupovcu i Zijadu Mutapu. Njima je sud prethodno odredio jednomjesečni pritvor, a osumnjičeni su za krivično djelo organizirani kriminal i ometanje istrage u slučaju stradanja Dženana Memića. Razlozi za produženje pritvora su isti kao i prije mjesec dana. Postoji opasnost od ometanja istrage ili prikrivanje dokaza, kao i od uticaja na svjedoke. Ne prestaje borba građana Konjica protiv planirane izgradnje mini hidrocentrala na rijeci Neretvici. U dvorištu osnovne škole Parsović i nadomak Konjica održana je javna tribina o problematici planirane izgradnje. Organizatori su na ovaj način obilježili prvu godišnjicu borbe za spas rijeke u čijem je slivu planirana izgradnja 15 mini hidrocentrala. Skupu su se naknadno pridružili radnici firme iz Banovića zaduženi za izgradnju mini hidrocentrala na ovom prostoru, izražavajući svoje negodovanje.
Mještani Buturović polja još jednom aktivnošću u nizu pokazali su istrajnost u borbi protiv izgradnje mini hidrocentrala na rijeci koja im, kako kažu, znači sve. Već su protestima zaustavili izvođače radova u namjeri da obeščaste rijeku. Prvobitni plan elektroprivrede Bosne i Hercegovine bio je da se napravi 15 hidrocentrala na Neretvici, a sada navodno dvije. Ne možemo se složiti s time da je jedan gigant u proizvodnji električne energije kakva je Elektroprivreda Federacije Bosne i Hercegovine ima neki strateški interes da gradi dvije male hidroelektrane pored toliko količina struje koje proizvode. Dakle, sad je stanje mirovanja, ali mi smo na oprezu, mi smo na straži. Gosti predavači bili su profesori iz Srbije i Sarajeva. Ideja je, kažu, da se upravo u zajedničkoj borbi Balkan ujedini protiv politike urbicida nad rijekama. Ovo je nešto što povezuje sve zemlje Balkana, ta intenzivna, praktično epidemijska gradnja malih hidroelektrana, i to nema nikako uporište u onome što je javni interes. Znači, oni sigurno neće odustati od naših voda, tako da ja sad, evo sad imamo plan da se nekako svi bi da se ujedine. Postoji jedan plan da voda krene na put po Balkanu, kao što je nekad bila štafeta. Radnici firme Banstroj iz Banovića, zaduženi za izgradnju mini hidrocentrala na Neretvici, pridružili su se skupu da iskažu nezadovoljstvo zbog, kako kažu, prljave kampanje. Tvrde da je priča o štetnosti mini hidrocentrala netačna, te da je u pitanju obnovljiv i čist izvor energije. Plaše se za svoja radna mjesta. To priča neko ko to ne razumije, ljudi koji nisu iz energetike. Vjetrovi. Ma profesori, to su profesori geografije, oni se u to ne razumiju. I nama je problem što struka ne priča, što pričaju neki ljudi koji se u to ne razumiju. Nama je to problem. Problem je kompetencije. Ko to treba da priča? Ovdje se pravi šteta Bosni i Hercegovini ogromna. 7.500 radnih mjesta. Profesori pak tvrde da je šteta ogromna. Mi smo imali određene istraživanja na rekama u Srbiji gdje su napravljene male hidroelektrane derivacijenog tipa i dobili smo vrlo jasne pokazatelje kakve su to ekološke štete u smislu depopulacije, nestanka živog sveta, presušivanje izvora. Mještani Buturović polja kazali su da će održati obećanje koje su dali rijeci da će život dati, a nju ne. To je, zaključuju, slogan kojim se vode u kampanji zaštite Neretvice. Finansiranje sporta u Bosni i Hercegovini dalje nije posebno interesantno vlastima. Na jednoj od posljednjih sjednica Zastupničkog doma državnog parlamenta odbijan je prijedlog da se Rukometnom savezu iz planiranih sredstava za sport osigura 100.000 maraka. Pitanje je kako bez podrške ostvariti bolje rezultate. Parlamentarci, ali i mnogi drugi vlasnici funkcija u raznim ministarstvima nemaju puno sluha za finansiranje sporta i sportskih kolektiva, ali kada naši sportisti naprave neki uspjeh, utrkuju se. Pomoć države izostaje definitivno, a često se ljutimo kada vidimo da neki sportista BH korijena promijeni sportsko državljanstvo. Tako je bilo i sa Ćamilom Mičijević, koja pruža sjajne igre u dresu Hrvatske. Ali Ćamila nikad ne osporava jednu stvar. Bosna i Hercegovina je moja država, tu je cijela moja familija, to je moje podrijetlo i naravno da uvijek volim spomenuti odakle sam. Igrom slučajeva desilo se što se desilo, ja sam odabrala Hrvatsku, iako je grubo reći odabrala, budući da nisam imala izbora, nažalost. Pored svega, nije teško otkriti odakle dolazi najveći problem. Imamo 13 ministarstava, nemamo državnog ministarstva za sport. Sve to dovoljno govori koliko je ovoj državi stalo i do sporta i do sportskih kolektiva. Kada je nama teško i naravno kada se borimo sa tim financijskim problemima, teška je njihova podrška. Uglavnom su to bili sponzori, ovi privatnici. Dovoljni ni ja, ni vi, ni bilo koliko i na koji način je involviran u sport i sportska dešavanja u našoj državi, jer znamo da je to sve minorno. Ne trebamo gledati daleko, dovoljno je da pogledamo u našem susjedstvu, u našem komšiluku i vidjet ćemo kakve se brojke kreću tamo. Čekajući zakon o sportu i sistemsko rješavanje ovog problema, mora nam biti jasno da ćemo se zadovoljavati rijetkim uspjesima sportista koji će se dešavati skoro pa na bazi incidenta. Dnevnik je završen. Ugodan ostatak večeri.